Bismillah, assalamu alaikum, rahmatullahu wa barakatuh. Kao što smo najavili na džumi, namazu, večeras smo ovdje okupili se da obilježimo sjećanje uz Ilahije i Kur'an i Mevlud na najodabranijih miljenika Resul Ekrema, Nuri Sejidina, Mustafa, Muhammed, sallallahu alaihi sallam. I ovdje je ujedno i centralna svećanost pri Međusu iz naših zemljica, znači u saradnji sa Međusom. Još drugih sadržaja, evo, naša je bila sudbina da večeras bude kod nas ovdje glavno, zato je među nama normalno i muftija, naš muftija, doktor Hafiz Mevludin Efendi Dizdarević. On će nam na kraju sigurno uputiti nešto nadahnuto, ja se nadam, ja to očekujem da nam nešto poruke neke kaže, šta to mi imamo ovog mjeseca koje je zaradno najbolje stvorenje. Ovdje imamo govor, da vam predstavljam govor, ne znam ću sve potrebiti, da ima, ali mogu sve potrebiti, da perma, na moj špiku mezim, Samir Amić, Asan, jeste. Naš Amir Skender je učenik Medrese i Benjamin Efendija je u Brisniku. I evo da vam sam nešto kada je bilo da su kreni tam kameru, Aydin Hamzić, on je čudan insan. On je prije 5-6 godina oca i mati je natjelo da dođe do mene. Bio pomogljeno, rekao, ja sam se pitao normalno onaj, da će natjelo oca i mati. Ali je došlo, dobro. Ovdje je glavni imam i on će sigurno uzeti prije tako u programu da selam i da kaže kao naš glavni imam ovog, možda najznajem, jednog najvećeg medžlisa u državi, da nas poselam i da kaže nešto što ima da kaže. Ja neću ništa govoriti, znači imamo ovdje program u kora. I ovo je da znate, evo, i to ne se desi. Možete slušati. Ovo je prvi mevlud u mom životu, nakon 38,5 godina rada, gdje se ja nisam ništa petio. Ono, sve da se bilo, sve ja, rekao, ajde ovo penzije da bude bez mene. Eto, tako je. I dobro je. Dobre, malo sa strane gledat, nek i to se proba. Eto, ja ću predati na njih. E, ti je on. Vidiš, ja sam za penzije, ja ne mene više ratu je poslije. Ozbiljno govorim, lanem, sve mi dojde rekli mi ne mene više ratu da se povučem i da što zaboravim penzije sam. Moj karija, ja se razradim i gdje posjećam da vidim Alca Tavuća. Evo tebe pogledajte da se razgledate. Ovo je ljepota od insana, a dobar je karija i meni godin kad uči. Evo, tako da muftija je pokojno više super. Ja sam jednom morao pobići džamije. I to mi je stresno. Znate da sam jednom, ja kažem ovo, došao je na neki mevlud kod meni, kod mene ide glavni ima, što sam rekao ja zvati, o kojoj je Bože, meni nisam džamije zvao. Rekao ja odaj, kada je došao što je tu neću pobjeti, a lam ja sam pobjeti džamije. Pobjegu, bukvalno pobjegu. Jer Bože, meni je zvao mu trebalja zvao. Tako da znate, u nas je sve ovdje pod kontrolom. Sve ide po pesu, džamanskoj, kod međus i ostalo. Ilhamom sam sinoća se Oh,
Cijela Bosna, cijela Bosna.
Oh!
poštovani muftija Zenički, draga braćo i sestre, hvala Allahu Dželešanu na nimetima i blagodatima sa kojima nas je počastio. Salavat i selam na Allahova miljenika i pengambera Muhammeda alejsalatu vesselam, pečata u nizu Božih poslanika koji su dolazili različitim narodima sa istinom, propagirajući moralne vrijednosti i lijepo ponašanje. Molim Allah Dželešanu da sve vas, da sve nas nadahne svojom iskrenošću, strpljivošću, hrabrošću i mudrošću. Amin. Poštovana braćo i sestre, meni je zaista zadovoljstvo što sam evo večeras ovdje zajedno sa vama u ovom prelijepom ambijentu džamije u džematu Podice bio u prilici da prisustvujem ovom centralnom programu na području Medresa Islamske zajednice Zenica u okviru naše manifestacije Želja za Resulom. Kao što i sami znate, Zenički medres već evo punih 20 godina organizira ovu manifestaciju sa ovim imenom, kako smo nazvali Želja za Resulom, sa različitim sadržajima i različitim programima. I mogli ste vidjeti da je i ove godine ova manifestacija, kalendar manifestacije, zaista sadržajan. I evo, večeras smo ovdje u džematu Planice i zato na samom početku ovog svog kratkog obraćanja, naravno, s obzirom da je ovdje zajedno sa nama muftija Zrenički, koji će se evo i nakon mene obratiti, da ga u svoje ime, naravno u ime Zreničkog Medresa i sve vas ovdje najsrdačnije poselamim, izrazim u dobrodošlicu. Nadam se da se i on lijepo i ugodno osjećao slušajući ove naše prelijepe glasove i ove naše kolege koji su nas zasigurno osvježili učenjem Ilahija, učenjem Mevluda i svakako, evo, zelanimo i našem kolegu i dajete Vendriju Tavića koji nam je poručio odlomak iz Kur'ana i zaista je, što kaže Hafiz na samom početku, je potak slušati i dajete gledati. I gledati, evo, ja se ja vam, naravno, neću oduzimati svoje vaše vrijeme, ali hoću samo da kažem da Hafiz ima još kumete, ima još o snage, sigurno, i ovo godina i pol dana, kako veli, da mu je ostalo do penzije. Ja mislim da on ne treba propuštati nikome svoj posao, on je imam i vođa u džematu, on je lider i tako dalje, ništa se u džematu ne može desiti bez imama. Ako ima prepusti da mu neko drugi vodi ženat, onda to nije dobro. Gdje god imam pusti da neko rukovodi minberom i hramom i ne znam, cijelim sistemom zavanja, dakle, džamija i tako dalje, onda mislimo da tu imam ne radi svoj posao dobro. A tamo gdje se imam uključuje svoj posao i svaki projekat, na čelu svakog projekta svakako treba da bude imam, a Hafiz je to uvijek bio i on će vam Boga do penzije, ja se da postati i voditi. Neumanjujući naravno vrijednost, neumanjujući puno vrijednost i džematskom odboru i svim ljudima koji su dakle dali evo veliku doprinost da večeras ovdje budemo sve godine uljepoti ove Allahove kući. Evo samo kratko ću jedan kur'anski ajet vam citirati, jedan hadis, bez ikakva komentara, jer mislim da će to biti sasvim dovoljno. Gospodar Allah Dželešanu na mnoštvo mjesta u Kur'anu poziva vjernike, nekada poziva ljude, nekada poziva narode, vi koji čitate prijevod Kur'ana, mogli se to primijetiti. A ovom kur'anskom ajetu Allah Dželešanu poziva vas, vjernike koji dolazite u Allahove kuće, koji padate Allahu Dželešanu na seždu,
kaže o vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku. I ne kvarite vaša djela, to je bio kuranskog ajeta. A u hadisu kaže poslanik, niko od vas neće biti pravi vjernik sve dotle dok mu ja ne budem draži od njegova djeteta, njegovih roditelja i svih ljudi. Muftija, pozivam vas na kodinu. Bismillah. Elhamdulillahi. Ve sallallahu ala sallam. Poštovani pravi imam, poštovani Havrefendija, poštovani kolege imami, cijeljeni predsjedniče džematskog odbora, poštovani dr. Hajde Huseinbreću, cijeljena braću, uvažene majke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Stoljećima muslimanska ulema na svim meridijalima, u svim vremenima, u svim historijskim razdobljima, pa evo i danas, svoja obraćanja avamu, narodu, svoje pisane knjige, tekstove koje pišu, započinju upravo na ovaj sličan način na kojem sam ja tu uradio. Sa bismilom, sa zahvalom Allahu dželešanu, sa salavatom na Božeg poslanika, sa zahvalom i stječanjem na njegovu porodicu, ehlul bejt, na njegove ashabe i tako dalje. Zbog čega je ovo važno? Šta u stvari mi ovim iskazujemo? Ovim mi iskazujemo silsilu svoga znanja. Ovim mi iskazujemo lanac i tradicijske izvore na kojeg se pozivamo. Prevashodno na Allaha Dželešanu, koji je izvor celokupno našeg znanja, na poslanika alejhi selam, koji je najvjerodostojnije protumačio Allahovu Dželešanu volju, Allahovu Dželešanu riječ, nakon toga njegov ehl bejt, ashabe i svom ulemu koja je tokom stoljeća tumačila, govorila, obrazlagala Allahovu Dželešanu riječ, svim meridijanima svijeta i evo do naših vremena, do naših vjekova, do naših prostora, kada i u naše vreme mi ovdje, slaveći poslanika Islam, zahvaljujući se i veličajući Allaha Dželešanu, mi u stvari posvjedočujemo ko smo, šta smo i odakle. Dakle, kada smo čitali Islam, svu islamsku nauku, sve ajete iz Kur'ana Kerima, sve knjige koje su napisane u Islamu, mogli ili imali potrebe sažeti najkraće što je moguće, u najjednostavniju formu, u najjednostavniju rečenicu, to bi bile riječi Ešhedu en la ilaha illallah ve ešhedu enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. To su dva šehadeta koja vi imate i gore. U svim džamijama ili gotovo u svim džamijama na desnoj strani imate prvi dio šehadeta Ešhedu en la ilaha illallah i na drugoj strani šehadeta imate drugi dio šehadeta vešhedu enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Na taj način u džamijama našim arhitektonski, umjetnički vizualizirani šehadet, vizualizirani celokupan islam u svojoj suštini, u svojoj jezgri, da bismo mi znali šta slijedi. U prvi dio šehadeta na kršenju sumnje. Ni jevreji ne dovode u pitanje Allaha Dželešanu, govore Allah je ili Bog je jedan. Ali u čemu je razlika? Razlika je u ovom drugom dijelu. Dakle, i mi i oni vjerujemo da je Bog jedan. Na ovaj ili ovaj način. A u čemu je razlika ili prevashodna odrednica nas muslimana odnosno drugih? U tome što mi tvrdimo i svjedočimo da je Muhammed njegov roj poslanik, koji je poslanik, to jeste da Allah vjerujemo na način na koji je to prenio Božji poslanik Muhammed alejhi selam. Zato je poslanik Muhammed alejhi selam temeljni, fundamentalni dio našeg vjernog identiteta. Zato se Muhammed alejhi selam toliko napada u kršćana, u kršćanskim tekstovima. Rijetko ćete naći priliku da neko napada Allaha, islamsku dogmu i doktrinu, od toga su kršćani odustali. Jer islamska doktrina je jasna kao kocka od koje ne možeš ni pere. Ali zato se fokusira na poslanika Muhammeda alejhi selam.
crkva pokušavajući diskreditirati u časnu vjeru. Zato, što mi više uzdižemo poslanika i tijela Isuka Selama, mi time više posvjedočimo svoju vjeru. Kada muslimani se odreknu poslanika, oni prestaju biti muslimani. Kada kršćani prihvate poslanika Muhammeda za poslanika, oni prestaju biti kršćani. I zato muslimani tako žele prema poslanika. Zato muslimani u stvari i ne daju našeg poslanika i tako se kručevito bore i brane ga kada bude napadnut, kada ga vrijeđe i ponižava. Naravno, jedna autorica je rekla da postoji drugi razlozi. Jer je rekla, recimo Ana Marija Šimel, na jednom mjestu, kada je obrazlagala što muslimani tako srčano brane poslanika, srčano vole poslanika. Znate što ona kaže? Muslimani, kaže, vole slabije. Vole da pomognu oni koji su nejaki. Oni hoće da stanu iza onoga koji je slab. A poslanik je bio jedin. Poslanik je bio jedin i zbog toga muslimani tako čvrsto stoje iza poslanika na Isusa slab. Poštovana braća, mi muslimani vjerujemo da je Allah savršen, da je poslanik ma'sum, čist od grijeha, a od nas je najbolji onaj ko najbolje, najvjerodostojnije, najčestitije, najpribližnije slijedi poslanika Muhammeda. Međutim, poslanik je dakle na temelju ovoga ideal. Ideal koji svijetli kao putokaz na nebo. To je ona zvijezda, danica koja nam govori kojim putem u pustinskim ne dođemo da idemo. Koja nam govori kako da stignemo do cilja. To je cilj i smisao ideala. Da nam u ovim bespućima svjetskim pokažu put. Ali šta je nevolja sa idealima? Nevolja sa idealima je što nikad ne može u potpunosti da se dosegne. Ideal koji neki čovjek može dosegnuti nije ideal. Ideal je ono što mu se uvijek teži, a nikad se do kraja ne dolazi. To je poslanik Isusa. To je nama Muhammed Isusa. I zbog toga, naravno, šta je naša obaveza? Da idemo tim putem. I da tragamo za putevima kako se približiti poslaniku. Jer vidite, danas postoje brojne razne među muslimanima, ko je bolji musliman, ko bolje slijedi poslanika, ko je bliži sunnetu. Bespotrebne razne. Bespotrebne razne. Jer vidite, ko ima pravo, ako se ti pretekao nekog brata muslimana u jednom dobrom djelu, pa ga činiš, maša, alhamdulillah, super. Primijenio ti neki sunne, odlično, sjajno. Otkud tebi pravo da ti negiraš muslimana da je on primijenio neki drugi sunne bolje od tebe? Ako primijenio sunne dolaska u džami, na bez švaka, odlično, lijepo, briljantno, maša, lipota. Ali zanimamo takvi ljudi koji dolaze u džami i neki čas brata. Mama ga ne može smisliti. U komšiluku, niskim dobrom. Čekaj, je li to sunne? Je li to sunne? Imate ljude koji nikad neće doći u džamiju, ili nije dolazi u džamiju. Ali tako su oni dobri, čestiti, izmete svima i svakome. Ali je li to sunne? Jesu. Pa ko je bolji? Neka Allah prosudi. Neka Allah prosudi. Možda je danas najveličanstvenije i najbolje djelo koje može neko danas gost napraviti, da otvori fabriku, da napravi firmu, da zaposli dva, tri momka, dvije, tri djevojke, dva, tri momka, sve jedno, da se oni lijepo ožene, da se oni tuče, da ožene neku lijepu finu djevojku, da zasnuju porodicu, da ostanu oni uposli, da se ovdje uposli šahadučni. Možda je to najveći sevap danas. Možda je, ne znam. Možda ja ne znam. Ali pojedno u sljedeće, da je posljedanje poslanika u stvari ideal koji nikad ne može do kraja se dosegnuti. Zbog toga, naravno, i muslimani Bosne, vidite,
na ove veličanstvene načine posvjedočuju upravo, i vidite, poslanik, a ne znam sam. Njemu se možeš približiti na dva načina. Možeš se približiti umom i srcem. Umom i srcem. Imate slučaj jednog velikog muslimanskog alima, zvao se Fazlur Rahman. On je bio mentor našem Reisu Lemi, doktoru Cijenu, za njegovu doktorsku disertaciju, na najvećim muslimanskim alima 20. vijeka. On u jednoj svojoj knjizi piše kako je u jednoj etapi svoga života, došao u sumnju, u vjeru. Znate, filozofija, meditacija, kontemplacija, zanese čovjeka od razne strane. I on je u tom momentu s tim svim knjigama, s svim čitavima, izgubio pravi put. Izgubio pravi put. Znate li kako je vratio pravi put? Vratio je pravi put tako što se vratio izučavanju života poslanika. Počeo je da izučava biografiju, životopis Božjeg poslanika i na kraju je shvatio da onaj čovjek koji živi onako kako je poslanik živi, ne može biti lažan. On je umom spoznao to. Jer vidite, poslanik je 24 sata bio okružen ljudima. I muškarci bio svojim ženama. A nema niko da je od poslanika otišao i rekao, on je lažan, folija. Imate jednu sjajnu izreku, kaže, možeš sve ljude varati, neko vrijeme. Možeš neke ljude varati, svo vrijeme. Ali ne možeš sve ljude varati, svo vrijeme. Da je Muhammed, ali je svak bio varalica, sigurno bi ga prozreli za te silne godine, shvatili bi ljudi da lažat i otišao od njega. Nemate nijedan primjer. To je Fazlur Rahman shvatio izučavajući knjige poslanika sa slavom i zbog toga on tim putem došao do njega. Međutim, ja bih rekao da je najvjerodostojniji put do poslanika sa slavom u stvari srčani, put emocija, put ljubavi. Put ljubavi. Naravno, da bude do kraja otvoreno, ljubav se može iskazati na najvjerodostojniji način. Kad ti voliš svoju ženu, svoju djevojku, bilo koga, ti svoju ljubav možeš pokazati na bezbroj način. Neko pokaže svoju ljubav tako što je tepa, pa moja djeva, pa pile moje, pa janje moje, pa ovcu moja. Neko pokaže svoju ljubav, šalim se, naravno. Neko pokaže svoju ljubav tako što je kupi lijepo ruž. Neko je kupi čokoladu, samo ti volim. Neko na ovaj ljubav način, šta je najvažnija stvar? Najvažnija stvar je ona emocija koju ti na neki način pokazuješ. Ljubav se ne može sakriti. Neko je rekao, pare i kaša se ne mogu sakriti. Ja bih rekao da se ljubav ne može sakriti. I ljubav se ne može sakriti. To se vidi, ne znam, da se to pokazuje. Dakle, i nije bitno, dakle, kako iskazuješ ljubav, bitno je da pokazuješ. Imate jednu sjajnu predaju koja kaže da je jedan od ashaba ustio Ebu Leheba. Istog onoga ashaba koji je poslanika u Gamiću u stvari, koji je progonio poslanika najteže, najkrvavije. Čitav život se stavio u boru protiv poslanika. Ali je pitao ga je ovaj što ga je ustio u džehennemu, kako ti u džehennemu? Pa kaže, patnja je, bol, iskušenje, ali kaže, samo mi jedan dan u sedmici dopuje malo vode. A kaže, što taj dan? Pa baš taj dan, kaže, zbog toga što sam ja, što mi je taj dan došla robkinja da me obavije i da mi uzme muštulu kako se rodio u mog rahmetli brata Abdullaha, rodio se sin Muhammed. Ja sam od radosti, od veselja, zbog rođenja Muhammeda, oslobodio tu robkinju. I pazite, Allah Dželešanu u njemu u
jedan put obveselio poslaniku, a sve ostalo progonio poslanika iz Allaha. Imate slučajeva da je, recimo, čuveni Malik, čuveni muhaddis, Šafije, dakle čuveni drugi, također veliki pravni kalim, vidio neke konje pred njegovom kućom mazge i tako da li upitao ga šta ovo radi, odukud ove, dakle ove šajvanu pred tobom, ovi jahači konji, kaže sve ti halal. Zašto kažu? Pa uzmi jednu jahaču, ne ti možeš hodati kroz Medinu, jer on je u Medini. Kaže, ne mogu ja ukabuliti da ja na konju idem kroz grad Allahu poslanika. Pazite, to je njegov način iskaže ljubav. To je njegov put da iskaže ljubav. Treći ashab, sjećat se tu predaju, dakle svaki put kada bi prolazio pored jednog, kada je put u Mekije Medinu, bilo jedno drvo gdje poslanik odmarao, ili bi tu stan. Aha, što? Volim poslanika. E zbog toga, naravno, mi muslimani Bosne i Hercegovine salavatima, dovama, na razni drugim načinima pokušavamo iskazati ljubav prema Božem poslaniku. I naravno, lijepo ću salavati, divno ću ne lude. Lijepo je i vizuelno pokazati da se je poslaniku. Ali najvjerodostojnije, najpreće, najteže pokazati da slijedi poslanika u svom Allahu. Najteže. Jer to je nešto za što treba cjeloživotni trening. Cjeloživotni trening. Da ti u stvari svoju dušu izderbijetiš, odgojiš i preodgojiš, da se ona ponaša u skladu kako to Allah i njegov poslanik od nas uči. To je Allah, Bože najteži. I tome je poslanik najviše pažnje posvijetio. Poistoli u temne mehali mlaha, posla sam da usavšim lijepa svojstva među njenicima. Da usavšim Allah među njenicima. A hlaka nam danas najviše sada. Obradi imate, kažu profesor Mahmud Karadžić, govorio dva ili tri vjerodostojna hadisa. Samo dva ili tri vjerodostojna hadisa, nema više. A stotine hadisa ima o Allahu, odnosno prema bratu muslimanu, kako ćeš ovo, kako ćeš ovo. A mi dok se gurnemo u stranu, a mi se držiš dobro. Lijepo je ovo, tamo, super, odlično. A nemo je ovo da bude nam što zbog ovo. Ja imam brojne hadise koje volim. Ima, a joj se spomencao jedan, s tim ću došli, da vam ne uzmam puno vremena. Kaže, poslanik, kaže, sve nam je sjedio sa shabom na jednom mjestu, u džami, jedu su, čini mi se ovdje su. I dok su jeli, da prostite, neko je pušćao govor. Sjedio je, pa se malo čutlo, tiho mi je pušćao, da prostite. Niko nije htio reći ja sam, samo tako, kone. I to nije bio problem. Problem je što u tom momentu počelo je zamršati. Kud drvetu, kud kamenu. Ako ode na namaz, ako odusne namaz, neko će vam bezabrstiti. Gri. Ako neko ustane, ja bi se... A ti ili se daći? Ko bi se samotio? Šta bi ja i tim uradio? Pazite, poslanik Resulova u toj situaciji čini se riječi stvar. On kaže, svi koji su jeli to i to, treba dati ste, da uzmem da pogledam je hadis. I svi oni, svi koji su jeli za tom sofru, i on sam, ustaje, uzima abdest i počne klanjati. Pazite, pazite, koja je tu operacija da se sačuva čast jednog čovjeka? Da se sačuva čestitost jednog jedinog i samog. Šta smo mi uradili? Joj, žikule vada, jel je? To su mi uradili. E zato, u stvari, jer poslanik je svoj znao da je najteža stvar koju čovjeku može napraviti. Dakle, možete čovjeka na marisati, kukvom, šamani, sudara, tako dođe. Ali nemoj mu čast. Nemoj mu čast.
imate onu budalna tabla na jednom mjestu, kad se tamo marše s onim ustašama, uskocima i tako dalje, kaže on tamo ubio jednog na kraju, on je sve omašak i tako dalje, i veliki junak, što si ga, kaže, ubio, izlazio na dobu i ubio, kaže, prelazio sam ja, a on me udario, pazite ovako, kao što se žene udario, pukao mu šam, da me muški udario, da me udario, ali me htio poniziti. Htio me poniziti. Udario me kao što se žene udario. Ja sam jedne prilike vozio se izvrsti, jer od ovdje rad je bio s biciklom. I dole najčešće draž, sada se ja zafuram od ovdje, idem ja uzbrdo da ne pedalam puno. Kiša bila, preskoči pedala. Razbio se ja. Ali pazite, žao mi biciklo, ovo mi mene najviše. Boli me odjeća, odjeća isprlju, treba mu čaršiju s nekim svijetom da se vidi. Allah mi dolašao. Prvo što sam osjetio, pomislio, jeste, jel me ko vidio? Smijel mi se iko. Jer sve ostalo se može nekako na njih. Biciklo ću popraviti, popravit ću se sviđu. Ali ako mi se neko smije i posmjehne, to je rana koja staje i nosi se u čovjeku godinu. Znači da, hajdemo mi pokušati čuvati dostojanstvo na druga. Zbog čega je poslanik bio tako omiljen kod ljudi? Zbog toga što se kod poslanika svako osjećao veliki. On je svakoga ustizan. I dijete on je ustizan. Mi svakoga ponižamo. Svakoga, pored tebe, halo, ti džesu kažu, džesu kažu, svakoga ono važa. Poslanik je svakome ikram činio. Poslanik je svakome ustajao na mnom. A mi znaš ko meni se je rijeko da makneš. Pored tebe velik čovjek, važan čovjek, bitan čovjek, stariji je od tebe prazvodno. A ti ima hvala, mi smo kaže braća. Ako se brat pokaže poštovanje svome brata. Poslanik ni od koga nije tražio da ustane pred njim. Da li? Ali je poslanik svakome ustaju na njim. Ti rao. Šta je ti rao? Hajdemo raditi na tome da svakome starije od nas. Starije po godinama, starije po zvanju, starije po autoritetu, po bilo čemu. Ustani na njim. Pokaži poštovanje. Nek se svako u tvojoj blizini osjeća veliki. A ne da ti svakoga svučeš na svoju mjeru. Nek bude takvi ko ti mali, pa nek bude mali. Misli da ćeš ti ne biti već, nije žala. Nije žala. Imate onu priču o rakovima. Dakle, rakovi su čudne životinje. Stavite stotinu, kaže rakova u poslu. Stotinu rakova u poslu. I kaže, ako su oni porijedeni pokrupe, kaže, mogu izići. Neki od njih mogu izići van. Al da man kaže da krena da iziđe, drugi ga povuče, neće manjići se. E ja imam, može da mi se nekako tako ponaša. Jel to posuneti? Ja bih rekao da nije. Ja bih rekao da su ovo ti suneti, ako hoćete, koji su nama danas najpreći. Poštujemo jedni drugi. Titulirajmo, obraćajmo se jedni drugima na najljepši mogući način. I na taj način ćemo biti bliži Allah, bolje svi poslani kao se slavi i svakako će naše odnose ili odnose među nama biti daleko bolje. Molim Allah da želimo da nas pomogne u tome, da poslani kao se slavi bude istinski, koji je kur kao nekada prestavljeno. Raj, niste ovo čuli, ja ne vjerujem da nije muftija čuli. Vozim se autom zbog snalažljivosti pekaperove i čude, a nešto kako se šofer snašao u autobusu. Slađaju se dvije žene koja će nas mjesto sjesti. I ne mogu se dogovoriti, hampa nastala. I šofer stane i kare stane. Ne ta ružna sjedi. Ovdje ni jedna nije sjela. Bila je brava sjedi. Pa Marca Makila, Rahmeta Lilala, Ima da u Milanu, Žema ne rođi. Zemina Rahmane Urani. Alhamdulillah, Rahmeta Lilala, Ima. Wassalatu wassalamu ala Rasulina. Muhammed wa ala Ali Bezahir Ejmein. Allahumma inna nas'aluka afa wa afiyata fi dunya wal akhirah. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك
nebijenika Muhammed sallallahu alaihi wa sallam a na'udhu bika min sharri nasta'adaka inna nabijenika Muhammed sallallahu alaihi wa sallam wa anta musta'an wa alaika al-balag la hawla wa la quwwata illa billah ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya hayyu qayyum rahmatika nasta'in ya dhal jalali wal ikram subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Naših tri glavnog mama sve nas nagradi svojom nagradom.